Zato je Vidovdan praznik roda našega. Gospod u današnjem svetome evanđelju koju smo čitali zapoveda svojim učenicima da ljube jedni druge, da imamo ljubav među sobom. I još je rekao, kada biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio. A kako niste od ovoga sveta, svet vas ne može da prihvati. Svet vas mrzi, ali najpre su omrznuli mene. Jer Gospod je došao ovde, u ovaj svet, radi paloga čoveka, radi grešnoga čoveka, da bi oprao grehe naših praroditelja i sobom, svojom žrtvom, oprao grehe svih ljudi do dana današnjega. Jer oni koji priznaju Gospoda Hrista za svoga Boga i Spasitelja, oni treba da prođu i taj krsto-vaskrsni put kojim prolazi sam Gospod Bog naš. Danas su sve umne i duševne sile iz Slobodarskog Čačka, iz Ljubića u kome je bilo veliko poprište između dobra i zla. Slobodarski Čačak koji je odolevao agarijanskom zulumu i bitka na Ljubiću koja je jasno opredelila da srpski narod želi slobodu i zbog te slobode daje i život svoj radi bližnjih i radi spasenja istine, pravde, ljubavi Božje. Danas na Gazimestanu, posle više od 6 vekova, ponovo je narod naš tamo, ne samo da se podsjeti i seti stradanja naših velikih vojskovođa na čelu sa carom Lazarom, nego da se molitveno veže taj događaj sa događajem Crkve Božije. Danas smo se sabrali ovde Duhom Svetim da proslavimo samoga Gospoda Boga na svetoj liturgiji, da nam ta sveta liturgija otvori oči, srca i uma, da shvatimo da je Kosovski zavet ili kosovsko opredeljenje ili vidovdanska etika, a ja bih rekao i Kosovski zavet i vidovdanski smisao života i smrti očuvan u Crkvi Božjoj. Jer u Crkvi Božjoj zabeleženi su svi događaji koji su važni za rod ljudski, počevši od dolaska Gospoda Hrista do njegovog drugoga dolaska. Sve su to istorijske činjenice i događaji. Najveći pak događaj za nas, pravoslavne Srbe, jeste Vidovdan. Zato što smo se mi kroz cara Lazara i njegove junake jednom za svagda opredelili za carstvo nebesko, jer je on govorio, carstvo zemaljsko je za malena carstvo, kratko traje, a nebesko je uvek i dovek. I ta reč, utemeljena na evanđelju, a koja oponaša, koja oživljuje reč Hristovu, živi u crkvi i čuva se crkvom. I zato je za nas Vidovdan ne prosto jedna
istorijska činjenica, istorijski događaj, kao što nije samo istorijski događaj bitka na Ljubiću 1815. godine, gde su naši hrabri preci za otačanstvo svoje, za krst, čast i slobodu zlatnu dali živote svoje za nas, da bismo mi živeli dalje u slobodi. Ali ta sloboda koju mi danas imamo često puta nas porobljuje, jer nije sve korisno i nije mi sve na korist. Iako kaže apostol Pavle, sve mi je slobodno, ali mi nije sve na korist. Sve mi je slobodno, ali neću da šta ovlada mnome, mojim srcem, mojim osjećanjima, mojim bićem. I danas je dan kada se i mi opredeljujemo, da vidimo da li smo se opredelili za večnu istinu, za večnu pravdu, za istinitog Boga. Ili u nama ima još vezanost za ovaj privremeni svet i za za privremeno bitisanje ovde u ovom vidljivom svetu. To moramo sami sebi da postavimo pitanje i da damo odgovor. Ono što je najvažnije i najveće čudo, da sećajući se i vezujući um svoj, srce svoje, ljubav svoju, volju svoju za kosovske junake i cara Lazara, mi oživljujemo nadu da ćemo ponovo u Prizrenu slaviti. Mogu da budu tu i drugi narodi i milione drugih naroda, ali na našem Kosovu osveštanom da pojemo naše pesme, da živimo naš život ne ugrožavajući nikoga. Baš kao što je Gospod došao čitavom svetu. Nije birao narode koje će spasavati, nego je došao da spasi čitav svet, sve ljude, od greha, smrti i đavola. Pošto imamo zaista veliku obavezu prema svojim precima, koji evo već 8 vekova drže samostalnost svoje crkve, a više od 600 godina žive kosovskom idejom, ako ćete, kosovskim smislom, jer bez smisla naš život nema smisla. Baš kao što je imalo smisla da Gospod Hristos, istiniti Bog, primi ljudsko telo osim greha, rodi se kao bogočovek, mali Bogić Hristos, da strada za nas, da bude pogreben, da vaskrsne u 3. dan, da se vaznese na nebo i pošalje nam Duha Svetoga, Duha Utešitelja, koji će nas voditi i rukovoditi i oživljavati u nama sve ono što je spasonosno, dobro i korisno za duše naše. Veliki je dan, da ne dužim mnogo. Preporučujem i sebi i vama da se malo vratimo istorijski, da pročitamo malo kakav je sklop okolnosti bio života našega za 450, skoro 500 godina pod agarijanskim ropstvom. Kako je naš narod uspeo da posle velikog izgibenija na Kosovu polju ponovo sebe vaspostavi, ponovo sebi da smisao i želju da postoji kao narod, da postoji kao pravoslavan, da ima svoje hramove, da ima svoju slobodu veroispovesti, pri tome ne ugrožujući nikoga, nego samo ono što i po svetskim standardima ima, da ispoveda Boga onakvog kakav On jeste. Dakle, da ispoveda Boga ljubavi, istine, pravde, Boga sile koji spasava rod ljudski. Veliki je dan, Vidovdan, neka Gospod Bog da sećajući se, živeći po
po onome što su nam ostavili naši preci, nadahnjujući se njihovom ljubavlju, njihovom žrtvom, njihovom ljudskim kvalitetom koji se danas retko sreće, da i mi primimo malo od njih, da nas Duh Sveti sve zakrili, da nas obuče u silu sa visine, da nas uspravi, umije i da ponovo živimo onakvim žarom, onakvom voljom, da je Kosovo zaista naše i bit će naše sve dok u našim srcima ono bude naše. I to je pouka i poruka današnjeg dana svima vama, naravno i meni. A Gospod mira, utehe i svakoga dobra, onome koji hoće dobro, daće dobro. Živeli na mnogo godina i Bog vas blagoslovi.